ostaviš. Divlje kruške. Kaže da... Jel' ovo tokmak, malj? Šta je? Čekić? Čekić. Malj. Malj, jel' nekoga zove Čekić, neko malj. Ovdje ima sve. Ajde, da dogovorimo. Bogem se dogovorite, a evo ja sam sve snimio. A? I snimio sam. Pazar je pao. Lako je s poštenim ljudima. Tako je. Moram ženi poprijeti. Gdje sam bio? Samo uvod, ovaj stan, samo da uvod. Znam ja što treba, imam ja ovo, imam ja ovo. Dobro si živio. Vidi mašala, kak si Dido, kak si Hadžija? Elhamdulillah. Vidi mašala, imaš i lijepi proizvoda, sve starinsko, sve ono što smo mi prije kao djeca, evo gledam stat, pa vidim kece, pa srepeti, pa imaš sira, svega imaš, pa fijake, špore. Ima elhamdulillah. Hvala Allah kad je dao. Koliko imaš Dido godina, odakle si? Išlo je 70. Kako se zoveš? Muratović. Hadžija Fadil. Hadžija Fadil Muratović, lijepo. Inače, bavite se, sigurno imate i ovce. I trgovinom, odakle ste, živite možda? Grbavica, Vitez. A, s Grbavice, a, fino, lijepo. Fino, vidi, imate mnogo lijepih stvari. Kako ide prodaja danas? Elhamdulillah. Fino, Elhamdulillah. fino, lijepo. Allah dadi na faku, ima nje više. Tako je, Bog daje na faku i dobrim ljudima daje na faku. Tako je, koji živo smo rada. Hoće rad, ne mora se napraviti. Tako je, tako je, tako je. Evo malo ćemo mi s njim da vidimo vaš još ako imate, ali ovo se pravi. Hvala. Nešto ispravi, nešto Ja sam ovdje, nisam ono makije uzimati. Ajde. Pa da ti Če se adeš, šta je adeš? Pa ja samo to posmatam. Mašallah. Da isi dao, htio sam te adeš. Nije Emir Rahmetli to radio da ti radiš. Onda jebaj. Jeli? Ejtanska je šala. Ali bolje je sa žvaka to ne reći. Hvala Allah, ja Eto, lijepo mašala, fino posao ide, sve lijepo. Uzdravlju veselju, uvijek da prodajete. Da idu godina, radite i živite sa svojom porodicom, sve najbolje.